Kazahstan i Francuska dogovorili saradnju po pitanju strateških minerala. Predsjednici Kazahstana i Francuske Kasim, Žomart Tokajev i Emmanuel Macron potpisali su danas deklaraciju o namerama saradnje po pitanju strateških minerala, uključujući i uranijum. Tokajev i Macron su potpisali ukupno 6 dogovora, saopštile pres služba predsjednika Kazahstana, prenosi Komersant. Kazahstanski predsjednik je istakao da je posebna pažnja na sastanku sa Macronom posvećena razvoju trgovinskih i ekonomskih odnosa između dveju zemalja, što je naročito važno u današnjoj teškoj geopolitičkoj i geoekonomskoj situaciji. Da bi se ubrzala implementacija svih dogovora postignutih na sastanku, Tokajev je inicirao formiranje radne grupe. Bloomberg je 31. oktobra, pozivajući se na izvore, napisao da će Emmanuel Macron posjetiti Kazahstan i Uzbekistan kako bi pregovarao o povećanju isporuka uranijuma. Potreba Francuske za uranijumom povezana je sa prestankom proizvodnje u Nigeru, prenijela je njujorška agencija. Pored toga, anonimni izvori Bloomberga su naveli da je drugi cilj Macronove posjete odvajanje Kazahstana i Uzbekistana od Rusije.